Svjedoci smo da savremena Turska počinje da vodi novu geopolitiku u regionu Bliskog istoka. U odnosima sa Rusijom, Iranom, kao i u odnosima sa Sjedinjenim Američkim Državama i Sjevernoatlantskim savezom, odnosno NATO-om. Mnogi istraživači postavljaju pitanje kakva je geopolitička orijentacija Turske. Pojedini analitičari smatraju da su u pitanju određene nesuglasice sa Vašingtonom i Briselom, odnosno Evropskom unijom i NATO-om. Ali da li su one privremenog karaktera? Da nesuglasice neće bitnije uticati na atlantističku orijentaciju Turske. Takve analize su posljedica što je akademski i naučni diskurs u regionu veoma siromašan sadržajnim sagledavanjem geopolitike. Analize se odnose samo na neke spoljno-političke aspekte. Unutrašnji karakter geopolitike i geopolitički identitet se slabo istražuju. S tim u vezi, većina ljudi posmatra tursku geopolitiku kroz geopolitički položaj Turske, kroz određene spoljno-političke poteze ili ističu neosmanizam kao glavnu dimenziju turske geopolitike. Međutim, Turska je 1991. godine promijenila 3 geopolitička usmjerenja u svojoj spoljnoj politici. Slobodno se može reći da se danas nalazi u 4. periodu. Pitamo se zašto Turska mijenja svoje orijentacije. Da bismo odgovorili na to pitanje, neophodno je dublje sagledavanje turskog identiteta, posebno njenog geopolitičkog identiteta. Dobrodošli na YouTube kanal specijalne jedinice Bosne i Hercegovine, mjestu na kojem ćete saznati brojne informacije iz svijeta vojske. U ovom videu ćemo se pozabaviti geostrateškim položajem Republike Turske. I da, nemojte se brinuti vi koji volite sadržaj koji se odnosi na oružane snage naše domovine, bit će još mnogo videa na tu temu. Samo trenutno nema nekih novih novosti, a skoro svaka tema na kanalu je obrađena. Bilo kako bilo, tema kanala su vojne teme, a od toga sigurno nećemo skrenuti. Uživajte u nastavku videa. Mi u ovom videu nemamo prostora za detaljniju analizu turskog geopolitičkog identiteta, ali ćemo se ipak kroz analizu perioda savremene turske geopolitike dotaći toga. Kroz tu analizu shvatit ćemo da Turska nema atlantistički identitet, odnosno identitet mora, talasokratije, već da je tursku atlantizam upotrebljavao za svoje interese kontrole Euroazije, strateškog suzbijanja Rusije. Turska posjeduje geopolitički identitet kopna, telurokratija, ali je u svojoj praktičnoj geopolitici većinom bila u službi zapada ili atlantizma. To je u geopolitičkoj nauci označeno kao geopolitička podvojenost, raspolučenost. Nacija ima jedan identitet, a pripada bloku koji baštini suprotan geopolitički identitet. Turska nam nije neposredni susjed, ali kao da jeste. Svakako najmoćnija vojna sila u regionu Balkana i Bliskog istoka, ako izuzmemo takozvani Izrael koji je specifičan po mnogo čemu, pa ne vrijedi ni porediti s drugim zemljama iz okruženja. Jedna od najmoćnijih država u historiji, Osmansko carstvo, je od jedne male enklave u Anadoliji stasalo u moćnu silu koja se prostirala od Beča na sjeveru do Perzijskog zaliva na istoku, Alžira na zapadu i Jemena na jugu. Centralizovana, surova državna struktura, odlična organizacija, ali i prije svega izvanredan geostrateški položaj omogućili su da stekne enormno bogatstvo i uticaj. Ipak, relevantno je zapitati se hoće li sposobnosti Turske biti dovoljne da dostigne status velike sile. Ispitivanje različitih komponenti turske nacionalne moći sugeriše da čak i suočena s ograničenjima, Ankara ima sve što je potrebno da unaprijedi svoju agendu ili barem pokuša. Geopolitički gledano, Anadolsko poluostrvo je kroz historiju bilo kapija za projekciju utjecaja na Balkanu, Istočnoj Europi, Mediteranu, Kavkazu i Bliskom istoku. Kada su u pitanju vojna pitanja, Turska ima prilično veliku vojsku opremljenu MMF-u. Turska je 17. najveća svjetska ekonomija.
Šta više, njena populacija od oko 87 miliona stanovnika čini je 18. najnaseljenijom zemljom na svijetu. Isto tako, Turska je vjerovatno jedina muslimanska zemlja čiji su univerziteti međunarodno konkurentni. Osim toga, etnički profil Turske i njeni zajednički imenitelji i zajedničko nasljeđe sa drugim turkijskim narodima i zemalja bivšeg Sovjetskog saveza također je prednost koju vrijedi iskoristiti. Slično, iz historijskih i vjerskih razloga Ankara može postati lider sunitskog svijeta. Na kraju, ali svakako ne i najmanje važno, Turska ima prilično komponentnu i nemilosrdnu obavještajnu službu. Turska ima izuzetan strateški značaj u odnosu na druge zemlje koje je zadržala kroz historiju svog istaknutog geografskog položaja. Budući da se nalazi unutar Anadolskog poluotoka i gleda na važna mora i vodene puteve, nalazi se na sredini oba kontinenta Europe i Azije, gdje ekonomski tokovi između europskih zemalja predstavljaju najveći izvor povezivanja i kulturno kao moderna islamska zemlja i geografski između Europe, Bliskog istoka i Azije, jer čini most između zapadnih zemalja i islamskog svijeta. Turska ima stratešku lokaciju u središtu kopna svijeta, gdje se 3 kontinenta spajaju preko Sredozemnog mora, a vremenom je bila tranzitni prolaz sa zapada na istok i obrnuto. Turska je pretežno planinska zemlja, a prava nizija je ograničena uz obalne rubove. Otprilike 1/4 površine ima nadmorsku visinu iznad 1200 metara, a manje od 2/5 leži ispod 460 metara. Planinski vrhovi na mnogim mjestima prelaze 2300 metara, posebno na istoku gdje najviša planina u Turskoj, planina Ararat, doseže 5165 metara koja se nalazi na samoj granici sa Armenijom i u blizini Irana. To nije puko nabrajanje. Mnogi stručnjaci su dokazali da su planinske zemlje skoro neosvojive zemlje, tako da u slučaju potencijalne invazije neprijatelju ne bi bilo lako probiti se do ključnih gradova. Od ukupne granične dužine od oko 6440 km, oko 3/4 je morska obala, uključujući obale Crnog mora, Egejskog mora i Mediteranskog, odnosno Sredozemnog mora, kao i uske prolaze koji povezuju Crno i Egejsko more. U ove uske morske prolaze spadaju Bosfor, Mramorno more i Dardaneli. Poznati su pod zajedničkim nazivom Turski Moreuz. Turska kontrola Moreuza, jedinog izlaza iz Crnog mora, bila je glavni faktor u njenim odnosima s drugim državama od kojeg ima koristi čak i daleko u budućnost. Također igra važnu ulogu u migracijskim procesima, jer većina migranata s Bliskog istoka je primorana proći kroz teritoriju Turske, bilo da se radi o kopnu ili moru. Opće je poznato da je tokom najvećih migrantskih kriza predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan nerijetko indirektno prijetio Europskoj uniji da ako ne ispune određene zahtjeve njegove zemlje, oslabiti kontrolu turskih zapadnih granica. Turska je historijski imala veliki geopolitički značaj za države u regionima koji je okružuju, kao i za one udaljenije. Kao članica NATO-a tokom hladnog rata bila je geopolitička prednost za zapadni blok kao snažan saveznik u neposrednoj blizini Sovjetskog saveza. Padom Varšavskog pakta ovo razmatranje je nestalo. Međutim, Turska je povratila svoj geopolitički značaj iz drugih razloga. Jedan od njih je lokacija između velikih energetskih tržišta i velikih proizvođača energije. Iako nema svoje značajne rezerve minerala, ima strateške prednosti za tranzit energije jer se nalazi između Bliskog istoka, Rusije i Kavkaza i velikih energetskih tržišta Europe i Zapada. Mnogi vjeruju da bi kontrola nad koridorima za transport energije mogla biti gotovo jednako bitna kao i kontrola nad samim zalihama energije.
Sa svojom geostrateškom pozicijom između važnih dobavljača i potrošača energije, Turska može sebi stvoriti moćnu ulogu na globalnom energetskom tržištu. Turska i drugi globalni akteri rade na jačanju uloge zemlje kao energetskog čvorišta, agregatora i tranzitnog koridora u ovoj regiji. Naftovod Baku-Tbilisi-Ceyhan ili BTC, koji prenosi naftu od Kaspijskog mora do Mediteranskog mora, otvoren je u julu 2006. godine, a pod ozbiljnom su razmatranjem i mnogi drugi projekti, uključujući naftovod koji bi s kaspijskim gasom snabdijevao Evropsku uniju i tako zaobilazeći Rusiju. Kroz takve inicijative Turska ne samo da može steći energetsku sigurnost za sebe, već i doprinijeti globalnoj energetskoj sigurnosti. Turska ekonomija je uvrštena među nove ekonomske sile u svijetu, uključujući Kinu, Indiju i Brazil. Turska je došla odmah nakon Kine po ekonomskom rastu u pojedinim razdobljima. Postavila je uspon turske ekonomije da dospijeva na listu 10 najvećih ekonomija u svijetu. Turska je došla odmah nakon Kine po ekonomskom rastu. Postavila je uspon turske ekonomije da dospije na listu 10 najvećih ekonomija na svijetu, cilj koji se mora postići što prije, jer trenutno zauzima 18. mjesto po ekonomskom rastu u svijetu. Karakteriše veliki razvoj u sektoru komunikacija i usluga, a da ne spominjemo tursku proizvodnju mnogih roba potrebnih širom svijeta. Turska će nastaviti da igra važnu ulogu u globalnoj ekonomiji, budući da je zemlja koja se brzo razvija, ekonomski i kulturno integrisana, koja uz tehnologiju ima kontinuirani rast od 70 miliona na tržištu. To nije samo tržište, već rastuća ekonomska sila, koja će u budućnosti moći osigurati nove načine za uvoz nafte i plina u Evropsku uniju. Da ne govorimo o njenom posjedovanju ogromnih vodnih resursa, privlačnih za čak i bogate zemlje koje pate od siromaštva vodom. Turska vlada počela je da realizuje mnoge strateške projekte, kao što je gigantski projekat međunarodnog aerodroma Istanbul, kao i projekat tunela Marmaraj, koji je smatrala projektom vijeka, a koji je veza između dva kontinenta, a ovi ogromni projekti imaju veliki finansijski uticaj na tursku državu. To je povećalo turski prihod po glavi stanovnika i blagostanje. Turska arena će također svjedočiti završetku mnogih obećanih projekata i neumorno će raditi na njihovom ostvarenju. Pored pokretanja prvog robnog voza iz Turske za Kinu, podsjećajući na historijski put koji je u stara vremena povezivao kontinente za trgovinu začinima, ovo prvo putovanje vozom utire put za oživljavanje drevnog puta svile koji počinje u Turskoj preko Azerbejdžana i Turkmenistana, zatim u sve regione centralne Azije i završava u Kini, gdje se tokom protekla 3 vijeka svjetska trgovina odvijala preko okeana, pa su neke zemlje tako dobile veliki značaj. Turska je među vodećim svjetskim proizvođačima poljoprivrednih proizvoda, tekstila, motornih vozila, transportne opreme i građevinskog materijala, potrošačke elektronike i kućanskih aparata. Sa populacijom od oko 87 miliona, Turska ima ogroman ljudski potencijal. To se naravno odrazilo i na vojsku, čiji broj pripadnika nadmašuje populacije nekih manjih država. Vojska Turske ima zadatke kao i sve oružane snage, sa nešto drugačijom strukturom. Sastoje se od organa vojne uprave, kopnene vojske, ratne mornarice, ratnog vazduhoplovstva, žandarmerije i obalske odbrane. Formalno pripadaju dvijema ministarstvima, Ministarstvu odbrane i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Opšti broj, uključujući građanska lica i saradnike Generalštaba i Ministarstva odbrane, iznosi prosječno oko 750.000 ljudi stalnog sastava. Samo u 3 osnovna vida služi oko 25.000 oficira, 62.000 zastavnika, 47.000 narednika i oko 16.000 vojnika.
Očigledno je po strukturi i proporciji angažovanog kadra da je riječ o vojsci s mnoštvom profesionalaca raznih specijalnosti. U prvom talasu mobilizacije moguće je podići do 378.000 vojno sposobnih i utreniranih ljudi. Broj neposredno predviđenih za borbena dejstva, ne računajući rezerviste, iznosi 355.200 ljudi. Kopnena vojska Turske je druga po snazi u NATO-u, poslije SAD-a. Najčešće se iz njenog sastava i bira načelnik generalštaba oružanih snaga. Pripadnici generalštaba su redovni članovi Savjeta za nacionalnu bezbjednost i njihov status je institucionalizovan. Prema Global Firepower, Turska je 8. vojna sila na svijetu. Kada je hladni rat završio, više od nekoliko evropskih i američkih zvaničnika predviđalo je da će Turska brzo opadati u geopolitičkom značaju. Bez sovjetske prijetnje, rekli su, turska uloga bedema protiv komunističke ekspanzije je završena i bila je predodređena da bude sila drugog reda u 21. vijeku. To predviđanje naravno nije moglo biti kratkovidije. Tokom protekle decenije Turska je postala sila u usponu u Europi, vjerovatno najutjecajnija muslimanska zemlja na svijetu i dinamična inspiracija za mlade arapske reformatore. Turska je jedina evropska zemlja koja je porasla na moći od finansijske krize i početka arapskih ustanaka. Dok se evropsko ekonomsko bogatstvo smanjilo, Turska ima jednu od najbrže rastućih globalnih ekonomija. Turska je možda čak i sada moćnija na Bliskom istoku od Njemačke, Francuske i Ujedinjenog kraljevstva. Sve je to krajnje ironično za zemlju koja je odavno isključena sa pozicija moći u NATO-u i kojoj su vrata u Europsku uniju zatvorena već posljednjih godina. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednom videu. From the dust